Ovdje imam nešto. Znači, prava pčela nevjerovatna. Pogledajte ovo. Pogledajte, molim vas ovo. Znači ovo je Ramizov roj koji je na proljeće, u stvari prošlo proljeće 2025. bio totalno loš roj. Pogledajte ovo, samo pčele ujedaju, nervozne su. Vjerovatno su nervozne. Pogledajte ovo. Znači samo je pitanje, ova godina je bila relativno dobra. Pogledajte, molim vas, ovo ljepote. Ovo sve stoji njima za zimu, njima neophodan med. Pčele su mi nervozne. Mene malo čine nervoznim. Gledajte, ovdje imamo leglo, med, od pčela koje su bile, na izumiranju, dobili smo nevjerovatno jak roj.
matica lijepo liježe. Imaju dovoljne količine hrane. Pčele su jako lijepe i zdrave. Nedavno sam im tretirao divitalom. Taj tretman ćemo ponoviti za nekih 5-6 dana. Nervozne su i sigurno smo u blizini neke matice dječje. Koja je tako leže ova matica. Ovo je nevjerovatno. Kako samo zdrave pčele. Znači danas je 2. august 2025. Mnoštvo lega, mnoštvo hrane, prelijepo. Zdrave pčele, nevjerovatno. Nema potrebe za daljnjeg. Ja lagano radim oko pčela. Svaka pčela je apsolutno bitna. Pazimo da neku ne prikljestimo. Još cvjeta, još ima paše. Nevjerovatno. Nevjerovatno zdrave pčele. Lagano stavljamo hranjivice.
Stresemo pčelu stavimo PVC hranilicu. Pažljivo. Samo nježno, lagano, polako. Pčeli ne treba dodatan stres. Dragi moji, to bi bilo to. Volim vas, ljubim vas. Vidimo se neki drugi put.